Nikola Jović je osvojio Kup Srbije do 14 godina u TK Tažu Nišu, finalista je Nikola Radišić. Teodora Kostović je pobednica Kupa Srbije do 14 godina u TK Orange u Somboru, Hana Đedović je druga. Velja Todorović i Teodora Vlajić su pobednici OP Beograda druge kategorije do 12 godina u OTK Beograd. Igor Perić i Anastasija Čolović su drugoplasirani. Ana Lukač je pobednica OP Pančeva do 10 godina u TC Pop Court, druga je Staša Terzić. Minja Živković je osvojio OP Novog Sada do 10 godina u TA Elite, finalista je Stefan Mojsejev. Marko Labudović je osvojio OP Beograda crvenog nivoa u TK Classics. Nikolina Pešić je bila najbolja na OP Kovačice do 8 godina u TK Kovačica. Veljko Krstić je osvojio OP Beograda do 18 godina u TC Master, finalista je Mihajlo Lasic. Emilija Zdravković je osvojila Kup Srbije do 18 godina u TK Tažu Nišu, druga je Anja Stanković. Petar Bašić Palković je pobednik Kupa Srbije do 18 godina u TK Tenis Point u Čačku, finalista je Nikola Cvetanović. Igor Perić i Anastasija Čolović su osvojili OP Pančeva do 12 godina u TC Pop Court, Relja Todorović i Iva Kostić su drugoplasirani. Katarina Milošević je pobednica OP Beograda do 14 godina u OTK Beograd, druga je Marija Kolas. Viktor Stojović je osvojio OP Beograda do 14 godina u TC Master, finalista je Milan Vuletić. Pavle Stojiljković je osvojio OP Beograda do 10 godina u TK Đukić, finalista je Mateja Vlajsavljević. Helena Vlajić je pobednica OP Beograda do 10 godina u TK Topako, Mija Rakić je drugoplasirana. Jovana Teodorović i Marko Labudović su bili najbolji na OP Sivca do 10 godina u TK Sivac. Marko Maksimović je pobednik razvojnog ITF Tennis Europe U14 turnira u Antaliji, finalista je Fatih Šišić. Anastasija Ignjetić je osvojila treće mesto, a Amar Husinović četvrto. Aleksandra Đokić i Ruskinja Hođajeva igrali su u polufinalu dubla na ETA U12 turniru u Oraju.